Aleksandar Slavujević, učenik osnovne muzičke škole Filipe Višnjić iz Šida, uverio nas je još jednom da je uz veliki talenat i redovan rad uspeh zagarantovan. On je na nedavno održanom međunarodnom online takmičenju u Sidneju pobedio u kategoriji učenika do 12 godina. Dobri rezultati su očekivani jer se Aleksandar i tokom raspusta marljivo pripremao za ovo takmičenje. Za ovaj raspust sam odredio sa nastavnicom, dogovorili smo se da pola raspusta ja uživam, a da pola raspusta, to jest ovaj krajem augusta, počnem da i radim ovaj svoj program. Takmičenje je bilo online, slalo se u Australiju, konkurencija je bila suviše jaka, pošto je to takmičenje bilo na svjetskom nivou, znači sva deca iz svog svijeta su mogla da šalju tu. I takmičio sam se sa decom svog uzrasta. Svirao sam tri kompozicije, jedna je bila Cimarosina sonata, druga je bila dva stava Zolatarijove svite i treća je bila polka intermezzo od Derbenka. Program za takmičenje Aleksandar je savladao sa lakoćom, tako da je nastavnica Ljiljana Đačanin procenila da je njen učenik vanserijskog talenta spreman za još jedno veliko međunarodno takmičenje. Mi smo u prvom polugodištu počeli da vežbamo program, koji je on onda u drugom polugodištu svirao na takmičenjima. I mi smo pre ovog takmičenja imali jedno online takmičenje i tri uživo takmičenja, tako da je to njemu sve pomoglo da kad smo počeli da snimamo za ovo takmičenje, njemu je to prosto išlo lagano jer je taj program već svirao pred publikom, pred žirijem, dobio je već dobre nagrade za taj program, tako da ovo stvarno nije bilo teško onda na kraju školske godine usnimiti program i za ovo takmičenje. Da zajednički uspeh koji grade profesorka i učenik nije slučajan, govori nam činjenica da je i Ljiljana sa još dve koleginice nedavno postigla jednako dobar rezultat na prestižnom svetskom takmičenju. Ja sviram u kamernom sastavu sa još dve koleginice. Kamerni sastav se zove Trio Ako Fem i mi smo odlučili da pošaljamo snimak na takmičenje u Australiju. Ove godine je to bilo online zbog epidemiološke situacije i desilo se da smo pobedile u našoj kategoriji. Ja kada sam već slala snimak za trio, odlučila sam da pošaljem i Aleksandro snimak jer sam prosto smatrala da snimak koji smo napravili je dobar i da može da se takmiči na tom takmičenju. Ova ljupka i skromna profesorka koja svojim učenicima uspešno prenosi znanje ističe da i roditelji igraju veoma bitnu ulogu u formiranju muzički talentovane dece. Aleksandar Slavujević očekuje dobar rezultat i sa svetskog trofeja harmonike održanog u Ukrajini, a od narednog polugodišta kreće na nova takmičenja i u osvajanje novih nagrada.